Ambasadorku Kraljevine Belgije u Srbiji, Kathy Bugenhout, primila je danas u zgradi Banovine u Novom Sadu potpredsjednica pokrajinske vlade Sandra Božić. Povod posete bio je obilazak novootvorene fabrike Berilija u Novom Bečeju, koja će nastaviti sa proširenjem svojih kapaciteta, što će, kako je naglašeno u razgovoru, doprineti razvoju lokalne samouprave, ali i poslati signal drugim belgijskim kompanijama, saopšteno je nakon sastanka. Ambasadorka je naglasila da Vojvodina privlači posebnu pažnju belgijskih firmi koje su iskazale interesovanje za dalja ulaganja. Bilateralni odnosi ocjenjeni su kao dobri, a u razgovoru je istaknuto i da postoji prostor za nastavak ekonomske saradnje na više polja, uprkos različitim stavovima po pitanju Kosova i Metohije, gde se, imajući u vidu novonastalu situaciju, ambasadorka saglasila da je neophodno mirno rešavanje spornih pitanja, poručivši da jednostrane akcije ne dovode do rešenja. Po pitanju evropskih integracija potvrđeno je strateško opredeljenje Srbije na evropskom putu, a razgovarano je o tome da postoji prostor da vojvođanske opštine kao i pokrajinske institucije budu još više uključene u projekte koje finansira Evropska unija. Sagovornice su razmatrale mogućnost za dalju saradnju, saglasivši se da je nju moguće ostvariti i na projektima koji podstiču žensko preduzetništvo.